Zaposleni u galeriji Matice Srpske predano su radili sve vrijeme dok je trajala sanacija interijera i fasade, a galerija bila zatvorena za javnost. Priređivali su izložbe u regionu i kod nas objavljivali publikacije i za svoje edukativne programe i za celokupan rad umjetnosti i kulturi dobili su prestižna priznanja. A nakon 6 mjeseci intenzivnog rada na obnovi fasade, galerija Matice Srpske radovi se privode kraju, rekla je upravnica galerije Matice Srpske Tijana Palkovljević-Bugarski. Razlog zašto smo izabrali 1. juni je zbog toga što smo 1. juna 1958. godine otvoreni u ovoj zgradi, a sa druge strane pravimo svečanost i zbog toga što obeležavamo jubilej 170 godina i u tom jubileju mi zapravo krunišemo 10-godišnji rad na adaptaciji zgrade. Svečanost je organizovana ispred ulaza u galeriju Matice Srpske sa razlogom, kaže Palkovljević-Bugarski, jer akcenat nije na onome što je urađeno s polja. Publiku sutra uveče očekuje muzički program i veoma atraktivna svetlosna projekcija na obnovljenoj fasadi. Pored adaptacije fasade, imaće prilike publika da vidi dve skulpture koje smo izlili i izneli u prostor ispred zgrade i koje se zapravo negde uklapa upravo onu osnovnu ideju Novog Sada kao evropske prestonice kulture, a to je da kultura izađe izvan ustanova, da bude bliža građanima i da bude s njim u interakciji. Sanacija fasade koštala je 42 miliona dinara i najveći deo troškova izdvojilo je Ministarstvo kulture i informisanja i deo para obezbedila je Galerija Matice Srpske u saradnji sa jednom komercijalnom bankom. Adaptacija krovnog pokrivača koji je rađen ranije iznosilo je 12 miliona dinara.